Pozivamo vas na otvorenje novih obiteljskih trgovina Fami u Zagrebu, Ozeljska 87 i u Dugom Selu, Josipa Zorića 19. Utorak, 1.3. od 9 sati. Više od 300 proizvoda po tvorničkim cijenama prehrambene industrije Fami. Iskoristite ovu privilegiju za najbolju kupovinu. Iz ponude izdvajamo Nice Coffee, mljevena kava 200 grama, 7 kuna 96. Medenjaci, Medofini 200 grama, 5 kuna 99. Domaće čajno pecivo, 500 grama, 6 kuna 99. Finish dodatak jelima, 250 grama, 3 kune 99. Goveđa juha s tjesteninom, 1 kuna 99. Novo u Fami asortimanu. Famoso umak od gljiva i bolognese, 3 kune 99. Finito tjestenina s umakom od gljiva i finito tjestenina s povrćem i gljivama, 6 kuna 98. Obiteljska trgovina Fami, mjesto gdje novac vrijedi više, a kvaliteta je zakon.